Dobar dan svima, ja sam Monika Poslončec, predsjednica udruge Kaj Petrovsko koja je ovogodišnji domaćin sajma udruga Krapinsko-zagorske županije. Zadovoljni smo jako sa odazivom jer 25 prijavljenih udruga govori u prilog tome. Suradnja i organizacija sa mrežom udruga Zagor je bila fantastična, odlična, tako da eto, to sve govori za sebe, tako da sajam je jedna odlična priča. Smatram da je bitan jer na neki način taj sajam da odaje počast svim udrugama koji djeluju na području Krapinsko-zagorske županije, jer biti član neke udruge zapravo odvajaš dio sebe da daješ svojoj zajednici. Tako da smatram da je to jedna odlična ideja, jedna odlična manifestacija koja može na jedan dan u godini okupiti te sve krasne, divne, kreativne ljude na jednom mjestu. Ja sam Gabriela Rogan, ja sam sadašnja predsjednica Bedekovčanske udruge mladih i ovo mi je zapravo prvi sajam kao predsjednica. Prošle sajme sam dolazila sam kao volonter, kao podrška udruzi i ovaj sajam mi je zapravo baš prebrutalan, prekrasno se zabavljamo, imali smo i likovnu radionicu i mislila sam da bude manje ljudi zainteresirano za likovnu radionicu, da sam baš pozitivno iznenađena koliko su ljudi bili aktivni u kreativnosti. I baš mi je bilo prekrasno. Nisam baš stigla obići sve štandove, ali ove kad sam obišla, već smo dogovorili par projekata s drugim udrugama, to je vrlo produktivan i lijep sajam. Ove godine održava se 16. sajam udruga Krapinsko-zagorske županije. Drago mi je da su se i ove godine udruge mogle okupiti na jednom mjestu i predstaviti svoj rad javnosti, ali isto tako da su se predstavnici i predstavnice udruga mogli međusobno upoznati. Prošla godina je bila vrlo izazovna za sve nas, tako da je to bila jedina godina kada se sajam nije održao u fizičkom obliku, ali zato smo izradili jednu mrežnu stranicu udruge kzz.info na kojoj se udruge i dalje mogu okupljati i predstavljati svoj rad široj zajednici i najavljivati aktivnosti koje provode. Evo i danas ovdje u Petrovskom nalazimo se na ovom predivnom prostoru, na ovom nogometnom terenu, igralištu. Kao i svake godine do sada, 16. sajam udruga Krapinsko-zagorske županije. Evo jedna prilika da se udruge malo podruže, da se udruge predstave, da predstave svoje programe, da predstave svoje aktivnosti, da predstave neke svoje članove. Lijepo je svake godine ovdje i lijepo je što evo u čitavom Zagorju postoji jako mnogo udruga koje stvarno se bave raznim aktivnostima i koje promoviraju civilno društvo kao takvo. Nama je evo osobito drago ispred Stup kluba da možemo evo predstaviti naše radove, naše proizvode, tako velim. Svake godine naravno u okviru udruge nastojimo se što bolje prezentirati, što bolje prikazati. Evo tu smo sa kućicama za ptice, kao i svake godine radili smo kućice za ježeve, radili smo kućice za šišmiše, radili smo hrpu kreativnih lijepih stvari i nadamo se da će to prepoznati kako i građani, tako i druge udruge i evo, drago mi što se možemo ovdje danas podružiti i što nam, evo, lijepo.
Evo možemo reći na ovo prekrasno vrijeme i ljude koji su nas okružili. Svima se zahvaljujemo koji su došli i podržali ovaj 16. sajam udruga u ovom prekrasnom Petrovskom. Zahvaljujemo se našim svim domaćinima općine Petrovsko, udrugi K iz Petrovskoga, našoj mreži udruga Zagor koji smo svi mi članovi i koji svi zajedno ovdje organiziramo, svim volonterima koji su pomogli da se ova manifestacija provede i odradi, a i svim ljudima koji su se odvazili, uključili i prezentirali svoj rad, dali na minimalni neki svoj posebni način, njima se zahvaljujemo na tome. Evo ga, sve pozdravljam još jedanput ispred udruge Petrože, Kruševac selo, svi oni koji su bili s nama i te se nadam da se ih do godine nađemo negdje na jednoj isto tako prekrasnoj lokaciji kao što je ovo.